Dobrodošli, dragi gledalci, na kanal Obavesti me. Danima se čekalo samo jedno. Šta će Moskva reći posle svega što se dogodilo nedavno u Beogradu? Volodimir Zelenski bio je u Srbiji. Aleksandar Vučić ga je dočekao kao predsjednika države. Održani su razgovori, kamere su zabeležile srdačnu atmosferu, a iz Moskve nije stigla ona velika politička reakcija koju su mnogi očekivali. Ćutanje je postajalo gotovo glasnije od bilo kakvog saopštenja, a onda se oglasila Marija Zaharova. I nije govorila samo o Ukrajini, govorila je o Vučiću, govorila je o Srbima, govorila je o Kosovu i Metohiji, Gazivodama, mostu preko Ibra, KFOR-u, Evropskoj uniji i Ujedinjenim nacijama. I upravo zbog toga ovo što sada dolazi iz Moskve ima posebnu težinu. Jer se istovremeno otvaraju najmanje 3 fronta u odnosima Beograda i Moskve. Politički odnos Srbije prema Ukrajini, ruska podrška Srbiji oko Kosova i mnogo neugodnije pitanje koliko je stvarnog poverenja ostalo između dve zemlje kada se ugase kamere. Da krenemo od onoga što je pokrenulo celu lavinu. Dakle, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski bio je u Beogradu, a prema izveštaju Anadoli agencije, Vučić ga je dočekao večerom, dok su zvanični razgovori bili usmereni na bilateralne odnose, evropske integracije, ekonomiju i bezbednost. Drugi medijski izveštaj navode da je Zelenskom priređen državni doček sa crvenim tepihom, gardom vojske Srbije i himnama dvije države. To nije bio običan diplomatski susret. Za Moskvu je Srbija godinama predstavljala jednu od retkih evropskih država koja nije uvela sankcije Rusiji. Istovremeno, Beograd pokušava da zadrži evropski put, saradnju sa Amerikancima, odnose sa Kinezima, ali i vezu sa Moskvom. I onda u Beograd dolazi Zelenski. Vučić posle razgovora poručuje da Srbija nije promijenila svoje fundamentalne pozicije. Radio Slobodna Evropa prenosi njegovu izjavu da tokom razgovora sa Zelenskim nije bilo reči o vojnoj saradnji, ali u Moskvi se sve to pažljivo posmatra. Dok je zvanična velika reakcija Kremlja na sam susret izostajala, na Rusi Tadeji pojavljuje se analiza ruskog novinara i političkog analitičara Vitalija Rjumšina. Naslov praktično postavlja pitanje koje se tada već postavljalo u delu ruske javnosti. Da li je Srbija napustila podršku Rusiji? Rjumšinov zaključak nije bio da jeste, naprotiv. On Vučićevu politiku tumači kao balansiranje Srbije između Moskve, Kijeva i Evropske unije, uz ogroman pritisak koji Beograd trpi zbog svog položaja. RT njegovu analizu predstavlja upravo kao procenu da razgovori Vučića i Zelenskog, evropski pritisci i izborni rizici pokazuju balansiranje Beograda, a ne konačan prelazak na drugu stranu. To je veoma važan detalj. Jer dok deo ruske javnosti pita šta Vučić radi sa Zelenskim, jedan ruski analitičar odgovara nemojte još otpisivati Srbiju, a onda dolazi Marija Zaharova. I Moskva bira temu na kojoj gotovo savršeno zna kakvu će reakciju izazvati u Srbiji, Kosovo i Metohija. Zaharova govori o položaju Srba i koristi izuzetno teške formulacije. Prema izveštaju RIA Novosti, ruska portparolka govori o ugnjetavanju stanovništva na Kosovu po etničkoj osnovi, a njena poruka usmjerena je i prema NATO-u, Evropskoj uniji i Ujedinjenim nacijama. To dolazi u trenutku kada Vučić ponovo podiže pitanje Gazivoda i Ibra. Predsjednik Srbije govori da su angažovani stručnjaci koji treba da razmotre pitanje vodotoka Ibra. Kosev prenosi njegove reči da Srbija rešava vodotokove na svojoj teritoriji i da nikome ne preti, ali Vučić zatim izgovara rečenicu koja je odmah izazvala ogromnu pažnju. Gde će Gazivode biti sutra, to ne zna. Kosev potvrđuje da je Vučić rekao da su stručnjaci već uključeni u razmatranje mogućnosti promjene toka Ibra, dok danas prenosi kritike sagovornika koji smatraju da je takav potez pre svega namenjen domaćoj političkoj upotrebi i upozoravaju na pravne i praktične posljedice. Dakle, ovdje postoje dve potpuno različite slike. Jedna je politička poruka Beograda Prištini, ako dirate srpske interese na Gazivodama, Srbija ima načine da odgovori. Druga je tehničko i pravno pitanje. Da li bi takva ogromna intervencija na Ibru uopšte bila realno izvodljiva i kakve bi posljedice proizvela?
Vrijeme je objavilo veoma kritičku analizu i prenijelo stavove inženjera koji samo ideju smatraju teško održivom, ali u ovom trenutku možda je važnije nešto drugo. Nije presudno samo može li se Ibar zaista preusmeriti, presudno je zašto se ta mogućnost uopšte javno izgovara, jer istovremeno Vučić piše generalnom sekretaru NATO-a Marku Ruteu. Prema RIA Novostima, predsjednik Srbije traži od NATO-a da zaustavi nasilje nad Srbima na Kosmetu. Beograd tako praktično šalje poruku na dve adrese. Zapadu govori, vi ste odgovorni za bezbednost na terenu i morate nešto da uradite. A Prištini govori, Srbija više neće samo posmatrati. I onda praktično na istu temu dolazi Moskva. Zaharova udara još jače. Rusija tvrdi da međunarodne strukture ne rade ono zbog čega su tamo. Posebno se problematizuje KFOR. Prema ruskom stavu, koji prenosi RIA Novosti, Moskva smatra neprihvatljivim slabljenje prisustva međunarodnih snaga na osjetljivim mjestima i insistira na obavezama koje proizilaze iz rezolucije 1244 Savjeta bezbednosti UN. A sada pogledajte koliko se poruke Beograda i Moskve približavaju. Vučić se obraća Marku Ruteu u NATO. Zaharova udara na ponašanje međunarodnih misija. Vučić upozorava na položaj Srba. Moskva govori o sistematskom pritisku na srpsko stanovništvo. Vučić otvara gazivode. Zaharova također pominje probleme vezane za srpsku imovinu i situaciju na severu Kosova. To ne znači da je sve između Srbije i Rusije preko noći zaboravljeno. Naprotiv, upravo tu postaje zanimljivo. Jer samo malo pre toga Zaharova je otvorila još jednu temu koja direktno povezuje Vučića, Zelenskog, Rusiju, Nemačku i Srbiju. Na konferenciji Vučića i Zelenskog u Beogradu dogodio se incident koji u Rusiji izazvao ogromnu pažnju, baš ogromnu. Novinar Frankfurter Allgemeine Zeitunga Michael Martens postavio pitanje o kojem je govorio o tome šta evropske države mogu da urade kako bi pomogle da bude ubijeno više Rusa. RIA Novosti objavila da je na snimku vidljivo Vučićevo iznenađenje nakon što je čuo formulaciju pitanja. Moskva preko toga nije prešla. Zaharova je pitanje nazvala namjernom provokacijom. RIA prenosi njenu tvrdnju da je upotrebljena formulacija bila svesno odabrana. Ruska portparolka zatim odlazi korak dalje i kaže da očekuje da će Vučić pronaći reči kojima će izraziti ono što ona naziva pravim odnosom srpskog naroda prema takvim antiruskim provokacijama. Ljudi, obratite pažnju na tu formulaciju. Zaharova nije govorila samo očekujemo reakciju predsjednika Srbije. Ona je Vučića povezala sa stavom srpskog naroda. To je politički mnogo snažnije. Drugim rečima, Moskva poručuje da od predsjednika Srbije očekuje da u ovom trenutku artikuliše ono što Rusija smatra tradicionalnim raspoloženjem velikog dela srpske javnosti prema Rusiji, a ruska reakcija na Martensa nije ostala samo na rečima. RIA Novosti objavila da je Rusko ministarstvo unutrašnjih poslova Martensa stavilo na poternicu po članu krivičnog zakonika bez preciziranja člana u samoj kartici potrage. Zaharova istovremeno rekla da Moskva namerava da traži pravnu i javnu ocjenu njegovih izjava. Još ranije je ocenila da su pozivi na uništavanje ljudi po nacionalnoj osnovi nedopustivi i kriminalni. Dakle, događaj iz Beograda više nije samo neprijatan trenutak za konferencije za novinare, postao je rusko-nemački diplomatski i pravni slučaj. A Vučić se našao tačno u njegovom centru. Sa jedne strane Zelenski, sa druge strane pitanje nemačkog novinara, sa treće Moskva koja očekuje reakciju Srbije i sa četvrte Kosmet, gdje Srbija samo dan kasnije šalje poruku koja je veoma bliska pozicijama Beograda. Zbog toga je pogrešno posmatrati svaku od ovih vesti izolovano. Tek kada ih spojimo, vidi se prava politička slika. Moskva nije prekinula komunikaciju sa Beogradom. Naprotiv, ruska strana istovremeno pokazuje nezadovoljstvo određenim pojavama, očekuje jasnije srpske reakcije na antiruske poruke, ali na pitanju Kosova prema veoma snažno staje uz poziciju Srbije. A postoji još jedan događaj koji dodatno komplikuje sliku. Dok se vodi politička polemika, u Srbiju je stigao avion IL-76 Iljušin, Ministarstva za vanredne situacije, angažovan na gašenju požara. Vučić zahvaljuje Rusiji na pomoći.
RIA Novosti prenosi njegovu zahvalnost zbog slanja IL-76, dok isti ruski medij izveštava da je avion nastavio operacije gašenja veliki požar u Srbiji, a onda se uključuje Aleksandar Vulin. Pazite sad ovo. RIA Novosti prenosi Vulinovu tvrdnju da je Evropska unija ponudila pomoć Srbiji tek nakon dolaska ruskog Iljušina. Isti izvor prenosi njegovu poruku da je Rusija avion poslala bez političkih uslova. Sada imamo gotovo neverovatnu koncentraciju događaja. Zelenski je bio u Beogradu. Ruski mediji analiziraju da li se Srbija udaljava od Moskve. Zaharova očekuje Vučićev odgovor na antirusku provokaciju. Rusija pojačava retoriku oko Kosova, Vučić traži reakciju NATO-a. Kvor se nalazi pod kritikama Moskve. Gazivode ponovo postaju centralno pitanje. Ruski Iljušin pomaže Srbiji. Vulin javno zahvaljuje Moskvi i proziva Evropsku uniju, a u pozadini svega stoje dve mnogo ozbiljnije stvari. NIS i gas. Tu prestaje simbolika i počinje tvrda geopolitika. Naftna industrija Srbije ostaje jedno od najosjetljivijih pitanja odnosa Beograda, Moskve i Vašingtona. RIA Novosti sada izveštava da je NIS ponovo zatražio od Sjedinjenih Američkih Država produženje licence za rad. To znači da Srbija istovremeno mora da razgovara s Amerikancima zbog sankcionog režima i sa Rusima zbog vlasničkog i energetskog odnosa, a tu je i gas. Za Srbiju to nije sentimentalno pitanje, to je cena energije, industrija, domaćinstva, privreda i politička stabilnost. Zbog toga odnos Vučića i Moskve nikada nije moguće objasniti jednom fotografijom sa Zelenskim. Kao što ga nije moguće objasniti ni jednom izjavom Zaharove, Srbija pokušava da sedi za stolom sa svima, sa Moskvom, Vašingtonom, Briselom, Pekingom, sa Kijevom. Problem je što prostor između tih stolica postaje sve uži i uži. I zato se sada približavamo najvažnijem pitanju. Da li je ovo što radi Moskva kritika Vučića ili podrška Vučiću? Odgovor je neugodan jer može biti i jedno i drugo. Kada Zaharova očekuje od Vučića da jasno odgovori na antirusku provokaciju, tu postoji pritisak. Kada Moskva preko svojih medija raspravlja o tome koliko daleko Beograd može da ide prema Kijevu, postoji upozorenje, ali kada Zaharova govori o Kosovu, rezoluciji 1244, položaju Srba, Gazivodama, Kforu i odgovornosti međunarodnih struktura, tu Rusija pruža Beogradu politički argument koji Vučiću veoma odgovara. I tu dolazimo do Albina Kurtija. Moskva prema njemu nema diplomatskih rukavica. Ruska pozicija odgovornost za položaj Srba vezuje za politiku vlasti u Prištini i istovremeno optužuje zapadne centre moći da takvu politiku nisu spriječili. To je potpuno drugačiji pristup od Brisela. Evropska strana pokušava da održi proces normalizacije i insistira na obavezama obe strane. Moskva polazi od rezolucije i nepriznavanja kosovske nezavisnosti, a Srbija pokušava da koristi prostor između ta dva pristupa. Zato Gazivode nisu samo jezero. Most na Ibru nije samo most. Kvor nije samo vojna misija. NIS nije samo naftna kompanija. Gas nije samo energent. Zelenski nije bio samo gost u Beogradu i Zaharova nije samo portparolka koja je održala još jedan briefing. Sve su to delovi iste slagalice. A koliko Srbija još može da balansira? U Moskvi očigledno još postoji razumevanje da Beograd ne može da vodi istu politiku kao Rusija. To se najbolje vidi upravo u Rumšinovoj analizi za RT, koja ne zaključuje da je Srbija prešla na ukrajinsku stranu, već Vučićeve poteze smješta u kontekst pritiska i balansiranja, ali razumevanje nije isto što i neograničeno strpljenje. I upravo zato su reči Zaharove prema Vučiću zanimljive. Ona ne govori kao da je Srbija otpisana, da jeste Moskva ne bi od Vučića očekivala da izrazi stav srpskog naroda, ne bi u istom trenutku toliko snažno otvarala pitanje položaja Srba na Kosovu, ne bi ruski mediji objašnjavali zašto Srbija mora da pravi kompromise. Ali isto tako, ljudi, Moskva jasno pokazuje da posmatra svaki potez, posebno odnos prema Ukrajini, posebno ono što se govori o Rusiji iz Beograda, posebno šta Vučić kaže, ali i šta ne kaže. I upravo zato je višednevno čekanje bilo toliko interesantno. Mnogi su očekivali eksploziju, neki su očekivali da Moskva javno napadne Vučića zbog Zelenskog, drugi su očekivali da se sve prećuti.
dogodilo se nešto mnogo sofisticiranije. Moskva nije napravila veliki javni obračun sa Beogradom. Umjesto toga poslala je nekoliko različitih poruka. Jedna kaže: vidimo šta se događa sa Ukrajinom. Druga: očekujemo od Vučića da reaguje kada se iz Beograda čuju formulacije o ubijanju Rusa. Treća: po pitanju Kosova i dalje smo u Srbiju. Četvrta: Rusija je spremna da Srbiji pomogne konkretno, što je demonstrirano i dolaskom Iljušina. I peta, možda najvažnija: odnos nije raskinut. Ali više niko ne može da se ponaša kao da je taj odnos jednostavan. Vučić ima svoje probleme, mora da vodi računa o Evropskoj uniji, da razgovara s Amerikancima, mora da rešava NIS, mora da obezbedi gas, mora da odgovara na Kosovo, mora da vodi unutrašnju politiku borbu, mora da razgovara sa Ukrajinom, ali želi da zadrži Rusiju. Moskva sa druge strane ima svoje interese. Želi da Srbija ostane država koja neće uvesti sankcije. Želi da sačuva politički utjecaj na Balkanu. Želi da pitanje Kosova ostane vezano za rezoluciju. Želi da Beograd ne ode predaleko prema NATO i Kijevu. I zato ovo što gledamo nije kraj rusko-srpskog odnosa. Ovo je njegovo možda najteže testiranje posljednjih godina. A između Moskve i Beograda sada stoje Zelenski, Kurti, Mark Rutte, Kvor, Evropska unija, Washington, NIS, Gazivode, Ibar. Pitanje snabdevanja gasom i jedan nemački novinar čije je pitanje izazvalo politički zemljotres, daleko veći nego što je verovatno iko u sali očekivao. I za sami kraj, dragi gledalci, šta vi mislite? Da li je poruka Marije Zaharove pre svega podrška Srbiji i Vučiću zbog Kosova? Ili je između redova stiglo i upozorenje zbog približavanja Zelenskom? Da li Beograd zaista još može dugo da održava ovakav balans između Moskve, Brisela, Vašingtona i Kijeva? I gde je granica posle koje će jedna od velikih sila reći: sada morate da izaberete? Napišite šta mislite, jer upravo odgovor na ta pitanja može odrediti šta Srbiju čeka u narednom periodu. Hvala na pažnji.